الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. قال الله جل شأنه مبسوط غدار النبي سيد زمني كم سبكرابه من النبي من زمني احتلتوني منه أزاتين neka je salavat i sana našeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu častnu porodicu i vrli ashabe. Mi smo, draga braćo, svjedoci da živimo u vremenu u kojem se sve uglavnom svelo na taj dunjalučki interes, na materijalni interes. Tako da zbog atmosfere u kojoj živimo i okruženja u kojem se nalazimo, gotovo da smo izgubili osjećaj da razumijemo islamsko bratstvo, muslimansko bratstvo. Zbog svega toga izgubili smo osjećaj za to. Muslimansko bratstvo koje je bezuslovno, koje nije uslovljeno ničim, nikakvim dunjaličkim i materijalnim interesom, koje vodi ka Allahovom Đelešanu zadovoljstvu, ka Allahovom Đelešanu u ljubavi. To muslimansko bratstvo, taj ljubav prema drugim muslimanima, vodi ka tome da Allah Đelešanu voli čovjeka. Kao što se spominje u vjerodostojnoj predaji, u kojoj Allahov poslanik alejhi selam kaže da jedan čovjek krenuo u drugom jednom mjesto da posjeti svog brata muslimana, prijatelja. Pa je Allah Đelešanu poslao meleka koji ga je sačekao na polovini puta. Pa je ga upitao, kuda ideš? On kaže, idem da posjetim svog brata muslimana koji je bolestan. Pa ga melek ponovo pita, a jel imaš kakav dunjalučki šičar od toga? Jel imaš kakvu dunjalučku fajdu? Kakvu korist materijalno od toga? Pa kaže, ovaj musliman kaže, nema. Jedini razlog zašto idem da ga posjetim je zato što ga volim u ime Allaha. Jedini razlog što ga idem posjetiti zato što ga volim radi Allaha. Nakon tih riječi, draga braćo, melek otkriva svoj identitet. I tada mu kaže, ja sam izaslanik tvoga gospodara, kojeg je Allah poslao da te obavijestim da tebe Allah voli kao što ti njega voliš. Kao što ti voliš tog brata muslimana. Dakle, draga braćo, onaj ko voli druge muslimane, takvog čovjeka je Allah Đelešanu voli. Danas, nažalost, su kod nas te bratske veze pokidane. Mi jedni druge i kad podsjećujemo, ne podsjećujemo iz ovih razloga, nego opet to činimo zbog ti mali, sitni, prolazni dunjalučki interesa. Održavamo prijateljstva, održavamo te bratske veze zbog malih, sitnih dunjalučki interesa koji će proći, koji ostaju na ovome svijetu, koji se vezuju samo za ovaj svijet. Zbog toga, draga braćo, se nalazimo u takvoj krizi, ovog duhovnog siromaštva, zbog kojeg nam je uskraćena i Allahu Đelešanu ljubav. Nedostaje nam to bratstvo.
Čak ako kad nekad razmišljam subhanallah o tome, gotovo i da smo zaboravili. Kako to izgleda, kad se neko s nama druža, nema kakvog interesa. Evo sami ovako sebe da prispitamo, pa kažemo s kim se onako družimo, a od njega nemamo nikakvog hajra, dunjalučku. Gotovo da i ne znamo kakav je to osjećaj. Gotovo da ne znamo kako je to pomoć nekom, a da ne očekujemo od njega da nam nečim vrati to. Zašto? Zato što vlada to duhovno siromaštvo. Preuzme nas je materializam, draga braćo. Sve gledamo kroz dunjaluk. I on nam je glavna preokupacija. Ono što je interesantno, draga braćo, jeste, pazite, da onaj ko voli druge muslimane, radi Allaha, iskreno, ne zbog nekih interesa dunjalučki, Allah Đelešanu, kao što smo već rekli, će zavoljeti tog čovjeka. A kada Allah Đelešanu zavoli nekog, Allah učini da ga svi ostali voli. Kao što stoji u vjerodostojnoj predaji, u kojoj Allahov poslanik alejhi selam kaže, kada Allah Đelešanu zavoli nekog čovjeka, pozove Džibrila i kaže mu, o Džibrile, ja sam zavolio toga i toga. Pa ga i ti zavoli. Pa ga onda i Džibril zavoli. I onda se obrati stanovnicima nebesa i kaže, o stanovnice nebesa, Allah je zavolio toga i toga. Pa sam ga onda i ja zavolio, pa ga i vi zavolite. Pa kaže Allah poslanik alejhi selam, pa ga zavoli stanovnici nebesa. Onaj ko voli druge muslimane, tako voli Allah, zatim melek i stanovnici nebesa. Taj je omiljen kod Allaha i Đelešanu stvorenja. Ali da bi bio voljen, znaj, dragi brate, trebaš da voliš. Treba da voliš. Pored ovih dunjaluških blagodati, ljubav prema drugom muslimanu, postoje ahiretska fajda, jel, od toga korist, jel, od te ljubavi bratske među muslimanima. Tamo se kaže da, je li uopće poznata stvar da kada nastupi sudnji dan, pazite draga braću, kada nastupi dan obračuna, žena će, kaže, svoj plod pobaciti od straha. I neće se žena obazirati na svoje tek rođeno dijete. A dijete koje je rođeno tek, mala beba, koja nema grijeha, koja nikad nije imala priliku da učini grijeh, na tome danu će osjediti od straha od sudnjega dana. Allahovi poslanici, koji su odabrani ljudi, Allah Đelešanu je odabrao, svoj život posvijetli pozivajući Allahu Đelešanu vjeru, pozivajući ljude da vjeru Allahu Đelešanu, će toga dana samo se o sebi zabrinuti. I o sebi će se brinuti. Izve Muhammed alejhi salam, jer, kao što znamo kroz predaje, da će jedini ono da Allahovi poslanika se zauzimati za svoje sledbenike, za svoj umet. Allahov poslanik alejhi salam hazreti Omeru kaže jedne prilike, kaže Omere, znaj kada bi imao nagradu 70 poslanika, kada bi imao nagradu 70 poslanika, toga dana ćeš pomisliti da si propao. Da su tvoja ta djela ništavna. Zbog težine, jel? Sudnjega dana. Ali pazite, draga braćo. Tamo se spominje u određenim predajama da će ljudi biti u znoju, neki do članaka, neki do koljena, neki do pasa, čak će se neki zagrcati u svom vlastnom znoju. Zbog toga što će Allah spustiti sunce blizu ljudskih glava. Sve zato njihovi dijela, jel? Na takvom danu, u hladu arša, Allahov prestolja, u Allahovom hladu, će između ostalo, kao što kaže Allahov poslanik alejhi selam, biti dvojica muslimana koja se voljela u ime Allaha, a koje nije vezivala dunjalučka veza. Koji su se voljeli radi Allaha, ne zbog dunjaluka. Na takvom danu će oni biti u hladu. Kad drugi budu, kad strahuju, kad se boje, oni najodabraniji Allahovi poslanici se boje za sebe. Oni će biti u hladu aš. Zbog njihove ljubavi prema drugom muslimanu. Tamo se također spominje da
I Hazret Aisha jedne prilike čuo Allahov poslanik alejhi selam da je rekao, kaže, na sudnjem danu će ljudi biti proživljeni goli. Pa će ona reći, Allahov poslanik će, hoće ljudi gledati jedni drugi. Pa kaže Allahov poslanik, neće, tako mi Allah. Neće ljudi imati vremena da pomisli da pogledaju u drugu. Neće im biti to na umi. Pazite, mi sad kad to čujemo, nama možda malo bude i smiješno, znaš. Toga dana nećemo to zarezivati. Da pokušam napraviti neku komparaciju, student ode na ispit. Pa, no, spremio se, pa radi. Ali nema puno vremena, profesor dao vrijeme koliko je jel, određeno za ispit. I sad ima prijatelja koji voli, koji je pomogao rado, ali oni ga zove, ali on nema kad da vidi šta on hoće. Da mu pomogne, da mu objasni. Zato što je sa sebi zabavio. A to je ispit. Na fakultetu. A šta će biti onda na dan obračuna kada se džehennem približe? Kada se džennet približa, džehennem raspali. Kada vidimo, jel, gotovo. Spas ili propas. Na takvom danu će oni koji se voljeli u ime Allaha biti u njegovom radu. I za kraj sam ostavio predaju koju bilježi Imam Ebu Davud, u kojoj Allahov poslanik alejhi selam spominje određenu skupinu ljudi za koje kaže da će imati minbere od svjetlosti. Imaće izgrađena mjesta od svjetlosti na kojim će im zavidjeti i poslanici i šehidi. Pazite, draga braćo. I poslanici i šehidi. Poslanici, sad smo vam pregovorili. Koje je Allah odabrao među ljudima koji su svoj život posvetili pozivajući u vjeri. Šehidi koji su dali svoj život, svoj metak za Allahu dželešanu vjeru. Koji su našim očima veliki, jel? Na sudnjem danu će i poslanici i šehidi zavidjeti tim ljudima. Pa sahabi koji su bili prisutni tu kažu, Allahov poslaniče, ko su ti kojima će zavidjeti Allahovi poslanici i šehidi? Pa Allahov poslanik alejhi selam kaže, to su oni koji su se voljeli u ime Allaha i koje nije vezivana nikakva dunjalučka korist. Njihova lica su svjetla i zbog tog svjetla neće tugovati onog dana kada drugi budu tugovali, neće strahovati kada drugi budu strahovali. Pa zato, draga braćo, popravimo naš odnos prema drugim muslimanima. To je proces kod koji se trebamo kod sebe da izgradimo, koji nije lahko. Pogotovo u ovom vremenu kad smo se otuđili jedni od drugih. Kad se ne posjećujemo nikako, ili gotovo skoro malo. Vrlo je teško da čovjek uspostavi taj odnos. I znaj, dragi brate, tvoja ljubav prema muslimama je znak Allahove ljubav prema tebi. Kad voliš drugog zbog Allaha, od njega ne očekuješ ništa za uzvrat. I onda ne možeš mu ništa prigovoriti za učinjeno dobro koje si mu radio. Jer ti to radiš isključivo radi Allaha. Pa je moramo Allah Jelešanu da nas opet napravi put, zbliži naša srca i učinjeno sa sve iskreni robova. Amin.